Predstavnici humanitarne organizacije iz Njemačke, TUIS, obavijestili su nas da je Shahid Bajadi iz Maroka, o kojem smo govorili protekle sedmice, nakon okončanja bolničke rehabilitacije, dovežen u Novi Pazar gdje je privremeno smješten u spa Aqua Termale banji. On iščekuje da dobije rehabilitaciju i boravak u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju u Novopazarskoj banji. Ukoliko rehabilitacija bude uspješna, Shahida očekuje smještaj u jednom od azilantskih centara u Srbiji, najvjerovatnije u Sjenici. Podsjećamo da je Shahid zajedno sa još tri prijatelja nelegalno prolazio kroz Srbiju polovinom decembra prošle godine pokušavajući doći do zemalja zapadne Evrope. U blizini Pirota uhvaćen je od strane policije i prema njegovom svjedočenju odveden u šumu i brutalno pretučen, zbog čega je zadobio prijelom potkoljenica, lakta i druge teške tjelesne povrede. U takvom stanju ostavljen je u šum, daleko od naselja i ljudi, bez hrane i odjeće. Nakon 8 dana opet ga je pronašla policija koja ga je ovaj put odvela u najbližu opštu bolnicu u Pirotu koja je liječen 12 dana. Nakon toga, zbog teških povreda potkoljenica, upućena liječenje u Univerzitetski klinički centar u Nišu gdje su mu nakon bezuspješnih pokušaja liječenja amputirane obje potkoljenice 8. januara 2024. godine. Nakon što je naša redakcija uputila zahtjev za dostavu mišljenja i dostupnih informacija Pirotskoj i Niškoj bolnici, kliničkom centru, policiji, tužilaštvu i centru za socijalni rad, dobili smo sljedeće odgovore. Policijska uprava, osnovno i više tužilaštvo u Nišu i Pirotu su nam saopštili da nemaju nikakve informacije o ovom slučaju. Opšta bolnica u Pirotu je potvrdila da je primljen na liječenje i upućen u ustanovu višeg ranga, dok je centar za socijalni rad saopštio da je brigu o Bajadiju preuzela spomenuta humanitarna organizacija.